gremelo cijela noć. Cijelo hotel internacional, gdje sad je sad izgledo. Jas. Ti si me zapisao. Tebe se mori to, a ti zaspiš? Jo. Zaspiš ga mi to? Ne, zaspio kad je polako. Evo. Da je sreće bilo, da bi sam spao. Šapčari imate naglasak ko ovi... Šapčari nemaju nikoga. Da, imate ko ovi, bre, ko Bosanci. Nemo mi naglasak, mi imamo dužinu. A Nataša, na primjer, nema naglasak. Nemaš ni ti. Ali, recimo, znam onaj mali Gladović, on ima, na primjer, naglasak, ono to žešće. I ti iz Letnikovce ekipa, muški imaju naglasak. Pa, zato što sjebano meni su teške noge, mogu da nisam njima. A jeste. Daj malo želje. Zelo ko da je nije se nije pokušao. Ali bi bilo lakše, ja mislim da se kreće nego da sedi. Čobani jednu. Ksenija, to je super, super prnjava neka ima te naočale. Competitor Georgos Nikolaidis from Greece, please come to the court number 8. Georgos Nikolaidis from Greece, please come to the court number 8, match 54. Ovo je Šibo Nevenu, ja ovako. Dva put.